Dodik je mitropolitu Porfiriju uručio donaciju vlade Republike Srpske od 100.000 evra za obnovu Saborne crkve Preobraženja Gospodnjeg u Zagrebu, koja je oštećena u zemljotresu. Važno je toliko da ja nemam reči kojima mogu da izrazim tu važnost, zato što je ljubav i razumevanje i jedinstvo važnije od svega. I ja ovu posetu doživljavam najpre tako kao posetu svoga svome. Naša crkva ovde djeluje da vraća život. Ona je veoma važna za održavanje našeg identiteta i ovde u Republici Hrvatskoj, kao jednako bilo gdje u svijetu. Uoči razgovora sa Milanovićem i Plenkovićem, Dodik je istakao da će hrvatskim zvaničnicima preneti stav o, kako je rekao, nepovoljnom delovanju visokih predstavnika i nepoštovanju Dejtonskog sporazuma. Mislim da se stvar u Bosni i Hercegovini kreće na dobar način, da tamo poslije 25 godina Dejtonskog sporazuma imamo dosta problema, da se odustaje i pokušava se odustati od principa ravnopravnosti i konstitutivnosti naroda. U saopštenju iz kabineta predsjednika Hrvatske istaknuto je da se na sastanku razgovaralo o Bosni i Hercegovini i njenim evroatlantskim perspektivama, zatim o problemima u sprovođenju Dejtonskog sporazuma i o položaju i pravima sva tri konstitutivna naroda, ali da neće podržati inicijative u smjeru jednostrane revizije Dejtonskog sporazuma, koje bi, kako je saopšteno iz kabineta hrvatskog predsjednika, ugrozile mir i stabilnost u Bosni i Hercegovini i u jugoistočnoj Evropi. Hrvatski premijer Andrej Plenković izjavio je da je njegov stav o Bosni i Hercegovini jasan, da je to prijateljska, susedna zemlja koju podržava na putu unutrašnjih reformi i na putu prema NATO-u.